onako kako je bilo i čitav ovo vrijeme i onako kako treba da bude u suštini. Nema ovdje nikakvi, zaista dobro ste rekli, poplava informacija netačni, informacija zluradi, informacija koje u suštini nanose štetu, jer kad vi na neki način plasirate takve neistine, pogotovo putem medija i putem društvenih mreža, onda na neki način utičete i na javnu potrošnju, utičete i na, da kažem, poresku politiku, tako da ljudi postaju zabrinuti, onda na neki način pravi smanjenu potrošnju, a time i sutra, da kažem, i raspodjela PDV-a i svi ostali prihoda u budžetu na neki način, a to se odražava i na samu industrijsku potrošnju. Ako nemate proizvodnju, ako nemate, da kažem, potrošnju, onda dovodite u pitanje i samu proizvodnju. I ja mislim da može se to tumačiti na ovakav ili na onakav način, da ništa nije slučajno na ovim prostorima i ništa se ne radi, eto tako neko se sjetio. Pogotovo što, kao što ste sami rekli, poplava ti netačni dezinformacija, informacija, ne znam više kako, ne možete nazvati informacijom kad je to u suštini laž, pogotovo kad je to svjesna laž. I oni koji to plasiraju znaju da to nije tačno. Evo, imali ste u medijima, znači nije to nikakva priča predsjednika vlade ili ne znam nija koga, da ozbiljni međunarodni financijski krugovi su napravili procjenu i rekli da je mogućnost, ne znam nija, bankrota Republike Srpske manja od 2%. Pa ljudi, o čemu onda pričamo? A u javnosti se to predstavlja da je to sutra već dešlo se i tako dalje. O vraćanju, je li tako, glavnice duga. Pa vidite, koja dospijeva 28. juna. Tačno je da imamo tog dana, da kažem, značajnu povrat sredstava u toku jednog dana od blizu 320 miliona maraka. Mi ćemo to uredno servisirati. A zašto mi se borimo da to na neki način odradimo na jedan korektan način? Zato što u jednom danu treba da isplatimo taj novac i mi to možemo isplatiti. Ali mi ne želimo da ugrozimo druge isplate koje radimo, evo da kažem, danas, sutra i sve ove mjesece i sve ove godine. Samo je to, da kažem, ta matematika koju mi pravimo, da penzije dođu na isplatu 10. da plate dođu na isplatu 20. da 4+ dođe na isplatu 15. i tako dalje i tako dalje. Tako da apsolutno mi nemamo nikakvu bojazan da li mi možemo tog dana obezbijediti taj novac. Možemo, ali mi ne želimo, zato što ćemo tog dana isplatiti 320 miliona maraka, da ugrozimo bilo kakve druge obaveze koje budžet servisira. I zato radimo na tome, pripremamo se i do 28. juna mi smo spremni da to i servisiramo bez neki, da kažem, toliko pompe ili toliki, da kažem, lomova ili kako to neko želi da predstavi. Tako da apsolutno budžet na današnji dan izvršava sve svoje obaveze, tako će nastaviti u budućem periodu. Ne dugujemo, evo i sami znate, lako je to provjeriti, nema skoro budžetskog korisnika kome se, tako je, u zadnje vrijeme istine radi, nije da kažem, primanje, tako je, od kraja prošle, pa ne pa samo povećalo primanje. Najmanji problem je da li je nešto povećano, nije povećano. To je ono što ja uvijek u javnosti govorim. Ja ne želim da budem neko ko će imati popularnost na mjesec ili
neki period i ja ne želim da dovedem budžet Republike Srpske i Republiku Srpsku u poziciju da ne možete servisirati svoje obaveze na 12 mjeseci i 12 rata. Šta znači povećati sutra neka primanja, bilo kome, da li su to penzioneri, borci, plate ili tako dalje, i onda dođete u poziciju u kojoj su se nalazile moje kolege u nekom prethodnom periodu, pa da od 12 isplatite 10, 8, 9, a ostanete dužni 2, 3, ne znam nija koliko penzija ili nečega drugog. Ja to ne želim i ja to ne mogu prihvatiti i neću prihvatiti. Ja jednostavno želim da u skladu sa prilivima u budžetu servisiramo svoje obaveze onako kako to treba da se radi. Sad vam kažem, naša obaveza da isplatimo penzije do 10. u tekućem mjesecu za prethodni mjesec. Mi skoro zadnje par godina nismo došli do 10. u mjesecu, uvijek smo to isplaćivali i 5. i 7. i 6. i tako dalje i tako dalje. Evo i zadnja penzija za april ove godine isplaćivana je u ponedjeljak 8. maja. I zašto ne reći zbog evo i vaših slušalaca da na osnovu doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje je prikupljeno za april mjesec 23. godine 102 miliona maraka, a isplata penzija u neto iznosu za april 23. je bila 132 miliona maraka. Što znači 30 miliona maraka obezbedio budžet Republike Srpske. I kad to pomnožite, evo sa 10 ili 12 mjeseci, u godine dana nekad ima i više ili manje. Prošle godine čini se bilo 194 miliona obezbijeđeno iz budžeta Republike Srpske za penzije. Znači nedostaje. Došlo je do povećanja penzija od 13,5% u januar ove godine. Tako da ove godine u budžetu Republike Srpske smo planirali 350 miliona za uvećanje penzija i za redovnu isplatu penzija na dostignutom nivou. I to dovoljno govori o ozbiljnosti vlade da našim penzionerima i svim našim budžetskim korisnicima dostignuta prava servisiramo u punom iznosu i punom kapacitetu.